Normal, ia então ganhar uma coisa assim. Como estão a pensar? Um bilhete que vá a pé da esquerda. Ah, vê. Cansa muito na pista, mas... Vá a pé desse. Ti é andando para aí? Está para onde? Da Proneca de novo, Petac. Não. Pode ser já que está ali. Deixa eu pensar que tem isso. Ah, devia. É sério? Não, ele dobra para lá, galera. Não, não. É imbecil. Para lá, galera. Kaj ono, pišemo neke, imamo neke nove riječi koje moraš znati prijevod, ja to već sam nedavno. Onda ponavljanje osmog razreda, sedmog razreda. Sve, daj ga treba sedmog. Da, pa iz matematike radimo dijeljenje i množenje razlomaka. Šesti. Ja sebe nisam vidjela u učenju, tako da nisam što učenju. A ti kako hoćeš? Pitala me je li znam sve kako smo radili i da znam sve ovo ono i pokazao sam mi kaj sve trebam rekord, ovo ono i tako, znači ovak sam išu smišljeno da znam ono. I da će ona, mogu pogađati, igraš ili igraš? Igraš.